Dobili smo i odgovor iz Gradskog sekretarijata za saobraćaj. Oni kažu da je ova ulica adekvatno obezbijeđena svjetlosnom signalizacijom i da je, što se njih tiče, bezbjedna za prelazak. Dakle, jer su tu i semafori i pješački prelaz. A povodom Dječje sedmice, škole širom zemlje obilježavaju dane posvećene pravima učenika, ali i njihovim odgovornostima. I šta kažu osnovci, jesu li svjesni svoje odgovornosti, to provjeravamo u jednoj Nikšićkoj školi, tačnije provjerava naša Nina Marković, pa da čujemo, Nina, odakle nam se javljaš. Tako je, Majde. Dakle, čitave ove sedmice učenici će pričati o svojim pravima, ali će se podsjetiti i svojih obaveza. Javljamo se uživo iz osnovne škole Mileva Lajovića. Naši učenici ovoga jutra pričat će nam o tome zašto je važno da budemo svjesni osim svojih prava i šta je naša obaveza i odgovornosti, ali i brojne su aktivnosti kojima će oni obilježiti ovu dječju sedmicu. Sa nama su ovoga jutra Matea, Uroš, Igor, Helena, a također pričat ćemo i sa njihovim profesoricama i psihološkinjom. Evo, dobro jutro prije svega vama želimo i kažite nam, ti kao predstavnik Đačkog parlamenta, koliko si do sada upoznat sa vašim pravima, ali i obavezama učenika? Dobar dan, ja sam predsjednik Đačkog parlamenta osnovne škole Mileva Lajić-Salatovića, čini ga još 20 predstavnika svih odjeljenja od 6. do 9. razreda. Učenički parlament nam daje mogućnost o donošenju odluka na nivou škole i to onih odluka koji se tiču nas učenika. Sa konvencijom o pravima djeteta upoznajemo se na tematskim radionicama, koje nam omogućavaju... Da se bliže upoznate sa pravima ili obavezama, ili tako? Koliko su tebi značajne takve radionice? Pa na tim radionicama učimo se saradnji, komunikaciji, empatiji. Naša škola ima jedno veliko bogatstvo različitosti i u tim situacijama trudimo se da budemo jednaki, da se razumijemo bez obzira na jezičke barijere, da se poštujemo bez obzira na naše različitosti. A o tome jedan primjer ima moj drug Uroš. Evo da čujemo sada i Uroš. Uroš, ti si pohađao jednu interesantnu, zapravo bilo ih je više radionica i zanimljivih. Šta si naučio? Koja je bila radionica u pitanju? Mi smo prošle godine drugo polugodište smo radili radionicu iz engleskog jezika pod imenom Različitost i bogatstvo i rezultat te radionice je digitalna priča na temu jezičke različitosti u Crnoj Gori. To pokazuje da ne samo na učeničkom parlamentu, već i na raznim sekcijama možemo da učimo o dječjim pravima i različitostima. Jedna zanimljiva radionica očekuje nas i danas, je li tako? Sjutra. Ja sam potpredsjednica učeničkog parlamenta, također sam i članica kluba vršnjačke podrške o prevenciji i nasilja. Moj drug Uroš i ja za sjutra smo pripremili radionicu pod imenom Kako da kažem ono što mislimo, da se sagovornik ne naljuti. Sjutra ćemo je prezentovati 4. i 5. razredu i cilj nam je da im pokažemo kako da na vrlo lak i jednostavan način prikažemo mlađim razredima da bolje komuniciraju i da ne dolaze vrlo lako do konflikta. A koliko su danas, šta vi procjenjujete, djeca upoznate sa svojim pravima, odnosno učenici sa pravima, ali i sa njihovim obavezama? Šta ti misliš? Pa u ovoj školi mi se od prvog razreda učimo našim pravima i obavezama. To jest, ako mi poštujemo naše obaveze, svi će imati svoja prava. A da li su baš svi upoznati sa pravima i obavezama i upravo ove radionice negdje imaju cilj da se još više upoznate? Da li nekad neko krši, da tako kažemo, svoje obaveze, a ipak se malo više zalaže za svoje prava? Pa evo, da na primjer, svoje odjeljenje mi je na odjeljenskoj zajednici. Ako dođe do nekog konflikta, mi ga riješimo sa svojom nastavnicom. Koliko često se ovakvi problemi, da pitamo i vašu psihološkinju, rješavaju kod vas u vašem kabinetu i koliko je važno da se i o dječjim pravima, ali i o njihovim obavezama i prije svega obavezama učenika govori, posebno kad vidimo šta se sve dešava i koliko je prisutno i nerazumijevanje i nasilje vršnjačko, zašto je važno da ne tokom samo ove sedmice, nego tokom čitave godine pričamo o ovoj temi? Pa upravo sam to htjela da kažem. Ove sedmice govorimo o dječjim pravima, ali na tome radimo tokom cijele godine. I to je neki naš cilj. Znači, inkluzivna škola, promocija jednakih prava, znači za svu djecu, jednakih šansi za svu djecu i promocija donošenja odluka učenika na nivou škole po pitanjima koja se tiču njih samih. Što se tiče učenja o dječjim pravima, znači u tome ih učimo od prvog razreda.
razreda radimo brojne radionice. Radionice na temu prevencije nasilja posebno su uključene i u planove časova odjeljenskih zajednica, ali i u okviru brojnih drugih aktivnosti. Tako da stalno razgovaramo sa djecom. Djeca znaju da su slobodne da uvijek dođu kod mene bilo koji problem da imaju. Rješavamo sve probleme razgovorom na najbolji mogući način. Znači, fokus je na inkluzivnosti, na jednakosti, na jednakoj šansi za sve učenike. To je negdje i najvažnije. I kada je riječ o čitavoj ovoj sedmici koja je posvećena, mada eto kažem, uvijek se priča o tome i uvijek se sa djecom radi, šta je sve predviđeno? Dobro jutro i vama, profesorica crnogorskog, srpskog, bosanskog, hrvatskog jezika i književnosti, naša sljedeća sagovornica. Kako obilježavate? Dosta je tu aktivnosti tokom čitave ove sedmice i upravo će biti fokus na dječjim pravima, ali i obavezama. Tako je. Mi smo i ove godine, kao i svih prethodnih, osmislili Dječju nedjelju da bude što raznovrsnija, zanimljivija, sa različitim aktivnostima. Najsvečanije je bilo svakako u ponedjeljak, jer smo imali svečani prijem đaka prvaka u Dječji savez. Onda tokom sedmice imali smo i imat ćemo još jednodnevne i poludnevne izlete i za učenike i razredne i predmetne nastave, niz radionica, zatim sportske aktivnosti, recimo petak je rezervisan za sportske, različite sportske aktivnosti koje su takmičarskog karaktera. Tu će biti takmičenje u fudbalu, odbojci, štafetne igre i tako dalje. Inače, i na časovima odjeljenske zajednice i na časovima predmetne nastave također imamo segmente koji su posvećeni obilježavanju Dječje nedelje. Da ne bude to da je to samo ovaj program koji smo, ovo je nama samo okvirni dio programa, inače mi i na časovima smo značajan dio posvetili obilježavanju Dječje nedelje kako bismo opet skrenuli pažnju na dječja prava, ali i na obaveze. Jer ako imam pravo, imam i obavezu da to pravo poštujem. Ako imam ja neko pravo i taj drugi ima pravo da ga štitim i tako dalje, zavisno od prava, jer vi znate, ima mnogo tih prava. Fokus škole je naravno na ona prava koja se tiču razvoja djeteta. To su naravno pravo na obrazovanje, pravo na informisanje, pravo na kulturne aktivnosti, sportske aktivnosti i tako dalje. Hvala vam najljepše. Za kraj, šta biste poručili kako djeci, tako i nama odraslima? Pa ovako, ja ću samo još da dodam da sve ove aktivnosti se realizuju kako u toku redovne nastave, tako i raznih sekcija. Prije svega da istaknem učenički parlament koji je jako aktivan, a također imamo i formirane klubove učenika u okviru brojnih timova koji su organizovani u školi. Pa je tu klub vršnjačke podrške u prevenciji nasilja u okviru tima za prevenciju i postupanje u slučaju pojave nasilja. Zatim klubovi u okviru tima za podršku i praćenje rada sa talentovanim učenicima. Zatim klub u okviru tima za inkluziju. Znači, na razne načine škola je otvorena i otvara mogućnosti za njihovo direktno učešće u procesu odlučivanja, znači da organizuju, da predlažu, da učestvuju, da realizuju, tako da ta sloboda u razvojnom smislu znači je ono što, na čemu mi radimo u školi, i to su neke mogućnosti koje dajemo djeci, znači u njihovom najboljem interesu. Hvala vam najljepše još jednom svima što ste nas ugostili ovoga jutra i hvala što ste nas podsjetili na važne poruke. Dakle, to čuli ste, Dječja sedmica obilježava se tokom čitave ove nedjelje, a ovo je prilika da se podsjetimo kako naših prava, tako i naših obaveza. Majde, toliko za ovo jutro iz Nikšića.